Čačanska banka već 2 godine realizuje program Business Up koji uključuje podršku preduzetnicima i malim i srednjim preduzećima. Program se sprovodi kroz kreditnu liniju koja nudi olakšani pristup finansijskim sredstvima uz manje zahteve za obezbeđenjem, duže rokove, niže kamatne stope i povećani obim finansiranja. Osim kroz povoljnu kreditnu liniju, podrška mikropreduzećima se ogleda i kroz pokretanje internet prezentacije businessup.rs, na kojoj se nalaze saveti za uspešan biznis i najnovije poslovne vesti. Banka realizuje ovaj program u saradnji sa Evropskim investicionim fondom, a finansiranje stiče korist od garancije koje se izdaju u okviru okvirnog programa o konkurentnosti i inovacijama Evropske unije. Tokom prethodnog perioda, Čačanska banka je finansirala više od 800 projekata, čija ukupna vrednost je blizu 9 miliona eura, a program će se nastaviti i u 2014. godini. Jedna od prvih firmi koja je iskoristila prednosti programa Business Up je Ferroterm iz Čačka. Vlasnik i direktor Ferroterma je gospodin Dragutin Mojićević, mašinski inženjer koji je još 1991. godine odlučio da sigurnost posla u velikom sistemu sloboda zameni samostalnom delatnošću. Ubrzo je preduzimljivi gospodin Mojićević prepoznao novi i nepokriveni tržišni segment, tako da osnovna delatnost Ferroterma postaje proizvodnja opreme za živinarstvo i opremanje farmi po sistemu ključ u ruke. Ferroterm iz Čačka se zadnjih 20 godina neposredno posle osnivanja bavi isključivo izradom i montažom opreme za živinarstvo. To podrazumeva izradu linija za automatski transport hrane u živinarskim farmama, zatim izradu linija napajanja u živinarskim farmama zajedno sa dozatorom, odnosno medikatorima za lekove. Zatim to podrazumeva izradu ventilacionih sistema, izradu sistema za hlađenje i grejanje, kao i kompjuterska podrška, odnosno kompjutersko upravljanje svim tim elementima zajedno. Kao višegodišnji klijent Čačanske banke, gospodin Mojićević je saznao za kreditnu liniju Business Up i odlučio da kroz taj bankarski proizvod obezbedi sredstva za finansiranje nabavke repromaterijala iz inostranstva. Za ovu kreditnu liniju sam saznao preko mojih saradnika koji su me obavestili iz Čačanske banke, sa kojima imam dugogodišnju uspešnu poslovnu saradnju. Navedena investicija preko ovog kredita će nam pomoći da nabavimo repromaterijal iz uvoza, onaj koga trenutno na tržištu Srbije nema ili se ne proizvodi ili se proizvodi u nekom kvalitetu koji nije odgovarajući za našu opremu. Prema proceni gospodina Mojićevića, upotrebom ovih materijala Ferroterm će upotpuniti svoju ponudu za opremanje farmi i učvrstiti poziciju lidera među domaćim firmama, iako su uslovi za privređivanje malih i srednjih preduzeća, naročito oni koje se bave proizvodnjom, sve teži poslednjih godina. Podsticaji za male i srednje preduzeće su svakako značajni za razvoj malih i srednjih preduzeća, tim pre što se i mala i srednja preduzeća u ovim uslovima suočavaju sa velikim problemima nelikvidnosti, sa problemima oko nabavke repromaterijala, oko plasmana i oko naplate potraživanja. Inicijativu Čačanske banke da podstakne razvoj preduzetništva i kroz savete na svom zvaničnom sajtu, gospodin Mojićević pozdravlja i smatra veoma korisnom. Kontinuirana edukacija je svakako bitna iz razloga, pogotovo kod nas koji nismo iz ekonomske struke. Da kažem, gde nam je pomoć naših saradnika iz banke i njihova kontinuirana edukacija svakako dobro dođe za rešavanje naših problema. Dalji planovi preduzeća Ferroterm se vezuju za unapređenje proizvodnog procesa, ali i za bolju promociju proizvoda i usluga koji mogu da nađu svoje kupce i van granica Srbije. Podrška Čačanske banke sa kojom gospodin Mojićević sarađuje više od 20 godina sigurno neće izostati.